Koproducent TV serijala Intervju 20, BH Telekom. Impozantno diplomatsko iskustvo ima ambasador Jonathan Moore, koji je od septembra 2014. godine šef misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini. On je kao profesionalni diplomata službe za diplomatske i konzularne poslove u rangu ministra savjetnika počeo raditi u Ministarstvu vanjskih poslova Sjedinjenih Američkih Država 1990. godine, a raspoređen je na dužnost u ambasadu SAD-a u Beogradu već 1991. Ambasador Moore odlično zna sve što se događalo 90. godina na prostoru bivše Jugoslavije, jer je u tom periodu obavljao dužnosti službenika za bivšu Jugoslaviju. Nakon toga, od 1995. godine, 4 godine radio i kao šef odjela za političke i ekonomske poslove pri ambasadi SAD-a u Litvaniji. A zanimljiv podatak je da je Jonathan Moore tokom 3 mjeseca, od jula do septembra 1999. godine, službovao i u sastavu misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, kao pomoćnik i savjetnik ambasadora Roberta Frojka. Potom je Moore, nakon jednogodišnjeg angažmana u Kongresu SAD-a, obnašao i dužnost zamjenika direktora i vršioca dužnosti direktora Ureda za odnose sa Rusijom pri Ministarstvu vanjskih poslova SAD-a, a diplomatsko iskustvo stekao je i na dužnostima u ambasadi SAD-a u Namibiji i Bjelorusiji. Glavni grad Bosne i Hercegovine ambasador Jonathan Moore odlično poznaje, jer je u periodu od 2009. do 2012. godine radio kao zamjenik šefa misije u ambasadi SAD-a u Bosni i Hercegovini. I ne samo da poznaje Sarajevo, Jonathan Moore odlično poznaje i BH zvaničnike. Ovom diplomati nikada nije predstavljalo opterećenje putovati u najudaljenija mjesta u Bosni i Hercegovini i sate provoditi u razgovoru sa građanima, pažljivo slušajući o njihovim potrebama i problemima. Svakoj dužnosti koju preuzme, Moore se potpuno posveti, pa stoga ne čudi što je ovaj američki diplomata više puta nagrađivan za svoj rad. Izuzev nagrada Ministarstva vanjskih poslova SAD-a, ambasador Jonathan Moore je odlikovan i ordenom za zasluge Litvanije, te ordenom velikog vojvode Gediminasa. Jonathan Moore je diplomata koji govori iznimno dobro ne samo bosanski, već i ruski, njemački, danski i litvanski jezik. Ovog puta, na perfektnom bosanskom jeziku, Jonathan Moore odgovarao je na pitanja urednice Sane Leprašović-Gađo u emisiji Intervju 20. Ponekad su odgovori bili odmjereno diplomatski, a ponekad i direktni. Jonathan Moore, iako to ne želi da potencira, mnogo toga zna o Bosni i Hercegovini i regionu. Jednako dobro kao što godinama poznaje ovdašnje političare. Oni ga naime raduju kada postižu kompromise i država napreduje, a razočaran je kada nema dogovora. Jer kompromis nije znak poraza, već pametnog dogovora koji Bosnu i Hercegovinu vodi u neku bolju i sretniju budućnost. Ostanite sada uz BHT1, jer počinje Intervju 20 sa šefom misije OSCE-a u BiH, ambasadorom Jonathanom Moorom. Dragi gledatelji, želim vam dobrodošlicu u emisiju Intervju 20. Moj večerašnji gost je šef misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, ambasador Jonathan Moore. Gospodine Moore, hvala vam lijepa što ste odvojili vrijeme za program televizije Bosne i Hercegovine i TV serijal Intervju 20. Naravno, i ja dobrodošli u emisiju. Ja ću vam odmah postaviti pitanje koproducenta emisije, dakle kompanije BH Telekom, jer se veže za početak razgovora, a to je 20 godina OSCE-a, dakle partnerstva u Bosni i Hercegovini. Uh-huh. Što vam je bilo najpozitivnije u proteklih 20 godina kada gledate na rad misije OSCE-a ovdje? Pa dobro, ne želim da se pravim važan da kažem da smo mi rešili sve probleme Bosne i Hercegovine. Naravno da nismo. Puno mi problema imamo. Da. Možda više nego što morate imati, ali ja sam potpuno zadovoljan kad vidim uspješnu saradnju koju imamo svugdje u Bosni i Hercegovini, na svim razinama, nivoima vlasti, sa državnim liderima i sa pravim ljudima Bosni i Hercegovine. Naravno, mi smo igrali ključnu ulogu sa izborima do 2002. godine, sa brojnim reformama, sa, na primjer, Ministarstvom odbrane u kontekstu i sigurnosti za nas i obrazovanje je dan danas veliki prioritet. Ne mogu naravno da kažem da je sve rešeno što se tiče obrazovanja,
ali idemo i dalje sa našim partnerima iz BiH. Razgovarat ćemo o tome u emisiji. Pa ćemo, sigurno. Vi ste, kada ste preuzimali 2014. dužnost, kazali da vam je jako bitno, dakle, da se nastavi tradicija jakih veza između građana i OSCE-a, između da. Vlasti i OSCE-a. Uh-huh. U ovih proteklih, evo, godinu dana, da tako kažemo, malo više, kakve su te veze? Pa uvijek situacija može da bude bolja. Mislim da će biti. Sad sam bio u predsjedništvu sa predsjedavajućem Čovićem. Hoću ovih dana se sastati i sa Izetbegovićem i sa Ivanićem. Ali da vam kažem, i oni su ljudi koji rade svoj posao. Ja to vidim već godinama. Ali da vam kažem, što je meni posebno drago, da posetim i mjesne zajednice i opštine u Bosni i Hercegovini, kad mislim sada o događajima 2014. godine, ja mislim o našoj ceremoniji otvaranja nove terenske kancelarije u Drvaru, mislim o posjetima, na primjer, u Rudom, u osnovnoj školi, u Bočinji, u Crnom Blatu, kad sam imao i priliku razgovarati sa pravim ljudima. To je za mene lijepa uspomena. I kad tako, gospodine Mur, obilazite te sredine, koja vam je onako poseban utisak ostavila, dakle, kroz razgovor sa građanima? Pa, neće to biti vama nikakva tajna, nije iznenađenje. Ljudi se plaše, oni ne znaju kakva će biti budućnost. Oni misle o djeci, o budućnosti i za sebe i za djecu. Ako su u penziji, ako su mlađi, pitanje i posla, radnog mjesta, obrazovanja, ljudskih prava, ali u najkonkretnijem obliku, kakvo je stanje na lokalnom nivou. Ljudi nije zadovoljno zbog toga što nisu čuli od svojih političara konkretno na terenu šta će biti sa njima. To nije, u tom smislu, Bosna i Hercegovina nije izuzetak. Često je situacija da ima previše obećanja, posebno tokom političke kampanje. I nisu obećanja samo sa strane političara, jesu i sa strane međunarodne zajednice, diplomata, drugih takvih ljudi koji nekad govore u ime običnih ljudi. Ja ne volim taj termin, znači običnih ljudi. Znači, ljudi traže poštovanje. Oni traže i poštovanje, traže i podršku. I to je nešto što, nažalost, u mnogim slučajevima oni misle da nema. A što mislite, zašto je to tako? Evo, vi razgovarate i sa građanima, razgovarate i sa zvaničnicima. Dugo ste vi u Bosni i Hercegovini, gospodine Mur, ja se sjećam i vaših prethodnih diplomatskih angažmana. Pa što mislite, zašto zvaničnici ovdje ne ispunjavaju obećanja onako kako ih daju? Pa, iz raznih razloga. Mislim da je, naravno, važno, i mi to često govorimo, o principima, o ljudskim pravima i tako dalje. Moramo poštovati sve te stvari, ali moramo također dokazati da te stvari igraju konkretnu ulogu na terenu. Ljudska prava, šta to znači za prosječnog čovjeka? Pa možda čovjek ne misli da utiče na svakodnevni život. Ali jeste stvarno tako. Znači, kad komšije poštuju svoje komšije, susjedi poštuju svoje susjede, da djeca su zajedno u istoj školi, zašto je to bitno? Zašto su u drugim zemljama, uključujući u Sjedinjenim Državama, zašto nema više segregacije u našim školama? Zbog toga što mi smo zaključili da u korist naše djece i svih budućih generacija, svi moraju biti zajedno, svi moraju se upoznati, svi moraju poštovati razne kulture, vjere. I, nažalost, dan danas u Bosni i Hercegovini ta situacija nije obična.
Kada ćemo riješiti to pitanje dvije škole pod istim krovom? Da li je frustrirajuće za vas, gospodine Moore, evo, 20 godina nakon Daytona je prošlo, a mi još uvijek imamo to? Pa dobro, mislim na kraju krajeva moramo naći konkretne rješenja i ne mi kao famozni pripadnici međunarodne zajednice, nego mi kao partneri sa našim kolegama, sa roditeljima, sa djecom i nastavnicima Bosne i Hercegovine. Ima i puno uspješnih primjera škole koje su bile odvojene i koje sada, barem administrativno, su spojene. Da. Znači, taj primjer u Žepču, na primjer, je odličan. Da. Vi ste posjetili Žepču. Da, i više puta. Da, i Maglaj Zavidoviće, Bočinju i tako. To je odličan primjer. I takva je situacija i u Evropskoj uniji. Na primjer, koliko ja znam, u Finskoj oni imaju iste nastavne planove, sadržaj svih udžbenika isti, ali imaju udžbenike na finskom i na švedskom, imaju švedsku manjinu. Ne moraju djeca biti za uvijek zajedno i ne moraju samo jednim jezikom imati školske te naredne planove, ali nastavne planove, ali obavezno da žive zajedno u istoj zajednici, kada svaki otac, svaka majka sanja da će sin ili čerka moći učiti na fakultetu u Beču, u Londonu, u Minhenu, da će biti dijete uspješno na međunarodnoj razini, na međunarodnom nivou, ali ne zna svoje susjede, onda nešto nije u redu. Iz sličnih razloga odlučili smo završiti segregaciju u američkim školama. Nije to lak proces i sada govorim samo o privatno ime kao čovjek iz Chicaga. I mi imamo ogromne probleme sa predrasudima dan danas. Onda u tom smislu želim ponoviti, nisam ja pametniji od pravog Bosanca ni Hercegovca, ali mislim da mi kao partneri, posebno sa strane naše misije, možemo igrati pozitivnu ulogu. To je naša namjera u svakom slučaju. I tu smo mi. Ja se sjećam, dakle, kada su napravljene, formirane te škole, OSCE je to suportirala i međunarodna zajednica iz razloga da bude privremeni oblik, dakle, obrazovanja djece, i to se mislilo na povratničku populaciju, da ne bi bilo nekih tenzija, problema i tako dalje. Pa, uslova nije bilo za povratnike. Da. Sad vas ja pitam, da li ćete vi s naslova funkcije koje imate, gospodine Moore, da li je vrijeme da evo, u 21. godinu nakon Daytona ulazimo, da se, kako to u Bosni i Hercegovini kaže, lupi šakom o sto i kaže domaćim zvaničnicima da ta praksa mora biti završena? Odgajaju se, vidite zašto vas to pitam, ja sam roditelj, pretpostavljam i vi. Dakle, odgajaju se generacije koje nisu zapamtile rat, jeli? Uh-huh. Ali se šalju u odvojene razrede i uči ih se da tamo u neki drugi razred ide neko ko se drugačije zove. Što je možda jedan od najvećih poraza, dakle, Bosne i Hercegovine nakon rata, jel? Uh-huh. Jeste. Šta ćete uraditi? Pa, mi smo već sa raznim ljudima organizovali skupove i sastanke o toj temi. Nemam ja pravo nametnuti. Ja se nadam uspješnije, u svakom slučaju glasnije i jasnije. Meni je posebno drago da smo mi svi u misiji dobili i podršku PIK-a u decembru, kada u izjavi, u komunikeju PIK-a, oni su direktno spomenuli pozitivnu ulogu naše misije u vezi sa obrazovanjem. Da imamo i mi i moralnu podršku svih naših partnera u međunarodnoj zajednici, da imamo već odlične kontakte i odnose na lokalnom nivou u Bosni i Hercegovini. Nadam se da možemo naći barem neka rješenja. Kao što savršeno dobro znate,
situacija nije ista svugdje u Bosni i Hercegovini. Razna ministarstva imaju i nadležnost za obrazovanje. U nekim kantonima možda hoćemo biti uspješni, u nekim opštinama Republike Srpske možemo biti uspješni. Nadamo se da možemo naći neka konkretna rješenja. Na kraju krajeva, ne u ime ni međunarodnih standarda, nego djece Bosne i Hercegovine. I njihove budućnosti. Da. Možda da počnemo više govoriti o budućnosti djece. Zašto da ne? Nažalost, možda je to previše, jedan od načina da dođe... Često govorimo o prošlosti ovdje, vrijeme je govoriti i o budućnosti. Sazrelo je, 20 godina je prošlo od rata. Jel? Da. Širite tu pozitivnu priču, zato sam vas to pitala. Uh-huh. Uvijek kad sjednete sa našim zvaničnicima, onda im to ponavljajte, znate. Oni kad im se puno ponavlja, možda nešto i zapamte. Pa to je obavezno za nas. Ja sam već spomenuo neke pozitivne primjere. U Rudom, na primjer, da sva djeca zajedno i srpska, bošnjačka, romska ide zajedno u istu osnovnu školu. Rudo jeste opština pod teškim ekonomskim uslovima, nije baš u geografskom centru Bosne i Hercegovine, nemaju puno infrastrukture, ali na tom lokalnom nivou oni su našli konkretna, praktična, ljudska rješenja. Ako je moguće u Rudom imati takav primjer, to je sigurno moguće replicirati ili ponoviti i drugdje. Kada govorimo u Republici Srpskoj o uslovima za povratnike, možemo i u federaciji govoriti i o uslovima za i srpske povratnike. Da. Sve su ove teme za naš prioritet. Pogotovo i ono bosanski jezik u školama. Da, i naš stav je veoma čvrst što se toga tiče. Već 7. oktobra sam poslao i pismo i predsjedniku, predsjedavajućem Čubriloviću i drugim ljudima u Narodnoj skupštini da je jezik bosanski. I to je treba da bude gotova priča. Nisu još reagovali zvanično, ali takva je postojeća praksa i u skladu sa međunarodnim standardima narod ima pravo nazvati svoj jezik. I onda već godinama jeste to naravno bosanski jezik. OSCE je bio u prošlosti aktivno uključen u dakle, procese izbora. A sad vas ja pitam iz vašeg diplomatskog iskustva više nego sa naslova ove funkcije koje obnašate. Što mislite, gospodine Mur, da li će zvaničnici naći rješenje da promijene izborni zakon? Ja se nadam. Mi smo bili partneri za interresorne grupe za reforme izbornog zakona. Sastali smo se zajedno u Konjicu prije mjesec dana. Možda ćemo opet organizovati slični skup tokom ovog mjeseca. Ozbiljni ljudi govore o raznim idejama za izborne reforme ili odnosno za reforme izbornog zakona. Iskreno da vam kažem, za sad nema toliko kompromisa, bilo je razgovora ako ima smisao odlagati lokalne izbore, znači opštinske izbore do 2018. Izgleda da nema kompromisa za to. Oni su govorili o nekim drugim idejama za novi neki izborni zakon. Na kraju krajeva, to će zavisiti od domaćih političkih lidera. Ako imaju i zajednički jezik, ako imaju i volju i nađe kompromisa. A što mislite imaju? Pa ozbiljni su ljudi, oni su imali praktične razgovore. Koliko će biti promjena što se tiče izbornog zakona na kraju krajeva, ne želim špekulisati. Ja znam da vi s njima razgovarate, ali sami ste rekli da ste bili u predsjedništvu, imate te sastanke. I zato vas ja to pitam. Dakle, želim da čujem malo vaše mišljenje evo, o našim zvaničnicima, recimo. Što mislite? Šta će oni u ovoj godini uraditi? A šta vi očekujete, recimo? Mm-hmm. Pa prvo, mislim da je važno da smo već na pozitivnoj osnovi što se tiče i rada predsjedništva Bosne i Hercegovine. Izbori u oktobru 2014. onda manje od mjesec dana kasnije
Bosna i Hercegovina je dobila inicijativu Evropske unije, predsjedništvo BiH i onda i vijeće ministara, svi su pozitivno reagovali na tu inicijativu, usvojili su konkretne korake, neki koraci su baš nepopularni. Čuli smo mnogo o zakonu o radu, na primjer, ali nešto što je ipak na kraju krajeva pozitivno za Bosnu i Hercegovinu, da ljudi su pozitivno reagovali, da su potvrdili da je zajednički stav i predsjedništva, svih članova predsjedništva, da Bosna i Hercegovina je na putu, da bude na putu ka integracijama. Da. Sada ste dobili pozitivne reakcije, barem iz Evropske unije. Nije to, da budem jasan, nije to nadležnosti naše misije. Da, da. Što se nas tiče, najvažnija stvar da Bosna i Hercegovina ispunjava sve svoje obaveze prema organizaciji i našim sporazumima i tako dalje, ali to se potpuno u skladu sa putem ka Evropskoj uniji. A što je vaš prioritet, dakle, što je prioritet OSCE u ovoj godini? Pa i pitali ste i šta će biti ove godine, da. Pa jeste i pitanje izbornog zakona. Mislim da će biti i ja se nadam, čuo sam i od raznih zvaničnika da postoji ozbiljna mogućnost za rješenje pitanja Mostara. U Mostaru davno nije ni bilo općinskih izbora. Nešto u vezi sa Sedlić-Finci, to bi sjajno bilo. Da li će to biti tokom ove godine, ne znam. Što se tiče naše misije sa obrazovanjem, hoćemo svaki dan tražiti i sve više rješenja i postojećih pitanja. Nadam se da neće biti novih pitanja ili problema, ali ja jesam naviknut to očekivati u Bosni i Hercegovini. Nekad možete rešiti postojeći problem i sutradan, onda imaš neki novi problem. Vještački ili ne, nije to bitno, ali uvijek nešto novo. Pa u stvari 2014. imali ste te užasne katastrofe, klizišta i poplave. Niko ne bi mogao planirati za to. Nadam se da smo mi svi učili nešto od tih katastrofa u ime žrtava, braniti razne zajednice i opštine od budućih nekih problema. Ne mogu ja da kažem, nisam meteorolog, sada ovdje u kancelariji kad vidim toliko magle, teško je predvidjeti kako će biti vreme ove godine, ali i za takve konkretne stvari, to je još jedna uloga naše misije, da možemo konkretno stvari uraditi na lokalnom nivou sa kantonima, sa opštinama i tako dalje. A što vam je najveći problem? Što mislite vi? Pa, da vam kažem, veliki prioritet za sve nas jeste borba protiv nasilnog ekstremizma. Nije to, nažalost, nova stvar ni na svijetu, ni u Bosni i Hercegovini. Bilo je i dva teroristička napada i u Zvorniku i u Rajlovcu u aprilu i onda u novembru. I ranije ih je bilo na američkom ambasadu u, ja mislim, novembru 2011. u Bugojno 2010. Da. Ko zna šta će biti u budućnosti. Neki napad u bilo kakvoj zemlji može da bude rezultat jednog pojedinca koji iz nikakvih opravdanih razloga pravi neki napad, pravi neki problem. Ja vidim da u Bosni i Hercegovini ima i mnogo ljudi koji imaju i želju sprečiti takve probleme, imaju želju sarađivati kao komšije i mi smo vidjeli i nakon tih napada u Bosni i Hercegovini prošle godine da te zajednice, posebno u Zvorniku, i načelnik i islamske zajednica su odmah reagovali protiv osvete u ime vrednosti zajednice, zajedničkih vrednosti. To je pozitivan primjer. Ja sam iz zemlje u kojoj je bilo i terorističkih napada više od 100 godine.
u jednom ili drugom obliku. Malo je meni čudno da ljudi govore kakvi su razlozi za napad. Nema opravdanja, nije bitno kad je čovjek terorista, zašto on to radi. Nije to pitanje motivacije, to je pitanje kako zajednica može preživati te užasne stvari. I to je izazov za sve nas. To jeste u kontekstu običnog društvenog poštovanja prema ljudima, prema komšijama, prema ženama, djeci, manjinama, ugroženim ljudima u svim mogućim kontekstima, ali ovaj je ogroman izazov za sve nas na svijetu što se tiče nasilnog ekstremizma. Da li se vi sigurno osjećate u Sarajevu? Potpuno. Bez problema. Ja idem peške sam, često tokom vikenda ja sam, ne sam baš Sarajlija i nažalost govorim jezik sa akcentom, ali ne pokušavam biti Sarajlija, ja sam stranac i ponosan čovjek iz Čikaga, ja mislim da sam siguran u Bosni i Hercegovini. Pitam vas to s toga što kada se desio napad u Rajlovcu i kada su, nažalost, ubijena dva vojnika, treći ranjen, poslije toga sam razgovarala sa federalnim ministrom unutrašnjih poslova, gospodinom Čamparom, i onda je on u toj emisiji tri puta ponovio da je situacija ozbiljna i da svi moramo shvatiti da je situacija ozbiljna i da je stepen sigurnosti podignut na najviši nivo. Kako vi ocjenjujete sigurnost u Bosni i Hercegovini danas? Pa mislim da je posebno važno da i državne i entitetske i kantonalne vlasti prate moguće pretnje i opštu situaciju. Svugdje na svijetu moramo biti pažljivi. U Čikagu, na Floridi, u Indoneziji, svugdje. Nikakav političar ni diplomata ne može da kaže pa ne brinite, sve će biti u redu. Mi nemamo taj luksuz, ako smo ikada imali taj luksuz. Ja sam izgubio kolege u terorističkim napadima na američke ambasade u Africi. Al-Qaida je vršila prve svoje napade 1998. 7. augusta 1998. na američke ambasade u Nairobiju i u Dar es Salaamu. To je 3 godine prije napada 11. septembra 2001. godine. Ne želim da kažem, i vi ste potpuno pravo, i ja sam otac, ja imam djecu. To je izvor i ponosa, satisfakcije, ako mogu tako da kažem. Ali naravno svaki dan, ja mislim, znači kakav će svijet biti sutra, preko sutra. Mi moramo svi biti pažljivi, kao što je Aljoša Čampar rekao. Dan Republike Srpske. Što mislite o tome? Što se ipak obilježava, iako je Ustavni sud donio odluku da se promijene odredbe, dakle, zakona o Danu Republike Srpske? Pa, da vam kažem, stvarno nije za mene interpretirati... Pa evo, kao međunarodni posmatrač situacije u Bosni i Hercegovini. Pa, pozicija međunarodne zajednice je jasna. Mi uvijek kažemo da je obavezno poštivati i sudske odluke. Nažalost, prečesto je slučaj u Bosni i Hercegovini da ljudi ne poštuju sudske odluke, državne entitetske i druge institucije ne poštuju odluke. Ima puno primjera čak i ovdje u Sarajevu. Ali zbog toga što je pozicija međunarodne zajednice jasna, prvo, i drugo, ne želimo mi praviti neku drugu interpretaciju. Nećemo učestvovati 9. januara. Mi smo i odmah reagovali nakon toga što smo dobili i učili smo o odluci. U stvari, to je skoro mjesec dana prije konkretne odluke. Kad smo čuli reakcije i više političkih stranaka Republike Srpske. To jeste ozbiljno pitanje i oni koji traže rješenje tog pitanja imaju i to pravo u skladu sa vladavinom prava, u skladu sa zakonom. Ako nisu zadovoljni sa sudskom odlukom,
imaju i mogućnost govoriti o tome, ali na kraju krajeva, da budem jasan, neću ni ja, nećemo mi učestvovati u događajima 9. januara. Gospodine Moore, vi ste dugo diplomata. Mnogi u Bosni i Hercegovini koji vas poznaju skloni su kazati sjajan diplomat. Poznajete dobro prilike i neprilike u ovoj državi. Kako vi kao diplomata komentirate činjenicu da iako Srbija deklarativno podržava stabilnost regiona, stabilnost Bosne i Hercegovine, gospodin Vučić kaže da osjeća prijateljstvo sa Bosnom i Hercegovinom, on, dakle, dolazi na Dan Republike Srpske i ako zna da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio takvu odluku. Kao diplomatu vas pitam. Pa naravno i kao diplomatu hoću odgovoriti. Pa prvo, ja sam uvjeren da nisam sjajan, ni sjajan čovjek, ni sjajan diplomat. Ja sam čovjek na kraju krajeva, čovjek koji pravi greške. Što se tiče tog događaja, mislim da je posebno važno da gledamo na čitavu sliku i ne samo na jedan dan. Dobro. Kad vidimo odnose između Srbije i Bosne i Hercegovine, 2015. i onda 2016. u poređenju sa odnosima 94. 5. situacija milijardi puta bolja. Srbija poštuje Dejtonski sporazum i u tom smislu Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu. Srbija je garant Dejtonskog sporazuma i podržava sporazum i ustavni okvir Bosne i Hercegovine. Srbija je protiv i srbijanska vlada protiv entitetski referendum o pravosuđu. Srbija također poštuje i suverenitet i državnost Bosne i Hercegovine. Premijer Vučić kao predsjednik vlade Srbije i više puta posjetio 2015. godine Bosnu i Hercegovinu i Sarajevo i Potočare i Srebrenicu. Moramo gledati na čitavu sliku i ne samo na jedan dan. Znate, kad novinar razmišlja sad da li da vas nešto pita ili da pređe preko toga, rekli ste da Srbija poštuje državnost Bosne i Hercegovine, a ako Ustavni sud Bosne i Hercegovine donese takvu odluku, a premijer Srbije i pored toga ide da obilježava to protiv čega je ta odluka Ustavnog suda, pa onda ispada da malo ipak tu ima nediplomatskog ponašanja, evo da tako kažem. Pa, skromno da vam kažem kakav je rezultat te odluke, nisam advokat, ni pravnik, ni ustavni stručnjak da vam kažem da je Ustavni sud tako odlučio, da li to konkretna neka, kako se kaže, zabrana ili... Da li su rok da se to izmijeni u Narodnoj skupštini Republike Srpske? Ne želim više interpretirati. Imate li stav o tome, evo još malo ćemo se zadržati na Republici Srpskoj, što predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik u zadnjim medijskim istupima ponavlja da je Republika Srpska zapravo država? Pa naravno da nije. Republika Srpska nema suverenitet, nema državnost. To je entitet Bosne i Hercegovine i postoji samo zahvaljujući Dejtonskom sporazumu. Da li vi to njemu kažete kad se vidite? Pa on već zna stav međunarodne zajednice, on već zna i naše stavove što se toga tiče. Nije to predmet za naše razgovore. Dobro, mislim, ako dođete... Govorimo o konkretnim pitanjima obrazovanja i demokratskih standarda i tako dalje. Čovjek je demokratski izabran, niko nije glasao za mene, ipak imam i svoj mandat i svoju ulogu. On ima i svoje zaključke. Tako je to, ali naša misija kao neutralna ima kontakte i sastanke sa svim mogućim političkim i društvenim liderima Bosne i Hercegovine. Kakvi su demokratski standardi u Bosni i Hercegovini?
U oba entiteta. Evo sad da ste rekao da razgovarate u, o tome. Što u kojem vi dijelu vidjeti? Društva, znači mislite u školama ili pa, u društvu? Možemo, ajmo u obrazovanje, evo pominjemo, OSCE tu direktno je involviran, možemo u obrazovanje. Što mislite, koliko imamo dobre standarde u obrazovanju? Pa, jeste problem da nemate jedan zajednički kontekst za obrazovanje, očekivanja iz Titovih vremena kako treba obrazovanje da bude i sve je centralizirano bilo. Bio je smisao da i entiteti i kantoni bi imali i svoju ulogu u obrazovanju, ali jedna posljedica toga da svi imaju i druge standarde i druga očekivanja. Šta je cilj obrazovanja? Šta moraju djeca učiti. Da vam kažem, opet ću koristiti primjer Sjedinjenih Američkih Država. Svaka opština ima svoj školski odbor. U stvari, u nekim opštinama imaju i više školskih odbora. Svaka osnovna škola ima i svoj. I odbor odlučuje kupiti ovaj udžbenik ili taj drugi neki udžbenik. Može situacija da bude dosta haotična, ali pod pokriteljstvom državnog ministarstva obrazovanja, da su standardi usvojeni na državnom nivou u Americi. Sve što pokušava ministarstvo civilnih poslova uraditi, praviti tu ulogu kao pokrovitelj za dobro sve ministre i za sva ministarstva obrazovanja i prosvjete u Bosni i Hercegovini, to je veoma važna stvar. Onda smo mi, naravno, i partneri i tog ministarstva i smo više puta sa ministrom Osmanovićem govorili o tim pitanjima. On nema nadležnost promijeniti sve te standarde, onda zavisi od sporazuma, od zajedničkog jezika svih tih ministara, ima ih i 13 i čak i neke opštine, uključujući Žepče, imaju nadležnost za obrazovanje. Kad pitate jednog direktora škole u jednom kantonu ili u jednom entitetu i govorite sa drugim direktorima, svi imaju i druge interpretacije. Imaju i to pravo, ali kad govorimo, na primjer, o inkluzivnosti dobro u školama, za neke školske direktore to je pitanje djece koji imaju i fizičke probleme ili fizička ograničenja. U nekim drugim školama to je etničko pitanje. Znači, ako i bošnjačka, i srpska, i hrvatska djeca imaju isti pristup ka obrazovanju. Treba da bude, u demokratskom smislu, otvoren razgovor o svim tim standardima, ali, nažalost, nema sporazuma kakvi su standardi na kraju krajeva. A što biste vi, gospodine Mur, željeli vidjeti u obrazovnom sistemu i u svim našim obrazovnim sistemima u Bosni i Hercegovini koje imamo trenutno? Pa, bilo bi diplomatski da kažem želimo da vidimo veselu djecu. Pa dobro, šta želimo da vidimo? Da su i djeca, i ne samo djeca, nego odrasli ljudi Bosne i Hercegovine u mogućnosti konkurisati na svjetskom nivou. Kad je to pitanje odličnog posla u Londonu, u Beču, u Sarajevu, u Mostaru, u Banja Luci, bilo gdje, da znaju strane jezike, da znaju kako pitati, ne samo kako pisati kad profesor nešto kaže, nego oni imaju i otvoren um, otvorena dobro mišljenja, da kažu nešto nije u redu, ja ću morati nešto popraviti, šta mogu ja kao čovjek uraditi, popraviti grešku, problem, dobro situaciju. Moraju sebe pitati kakvu ulogu mogu igrati u društvu i moraju imati dosta obrazovanja, dosta znanja, stručnosti, konkretno nešto raditi u tom društvu. Vidite li to u Bosni i Hercegovini? Ima potencijal za to, ali nije to
još svugdje tako. Možemo li napraviti sada, već pri kraju smo emisije, dakle kratku analizu protekle godine, da nam vi iznesete svoje ocjene. Evo, što je bio najbolji možda politički potez u 2015. Što mislite u Bosni i Hercegovini? Pa, bilo je puno događaja. Previše smo govorili o ipak važnim događajima, ali jedan ili drugi jubilej. Ponosno smo mi da smo bili ovdje 20 godina, 2015. Bio sam ja u samom Daytonu 20. Da. Novembra za jubilej Daytonskog sporazuma, godišnicu Daytonskog sporazuma, ali mislim činjenica da kao odgovor na inicijativu Evropske unije većina političara je odlučila konkretno nešto sarađivati i uraditi, ispuniti te uslove Evropske unije. Kada vidimo u ovoj regiji puno pozitivnih primjera u političkom smislu i puno izazova, ali ako govorimo pozitivno, da je Crna Gora na čvrstom putu ka integracijama. Oni sjajno rade. Srbija zajedno sa Kosovom je mnogo uradila u dijalogu, zahvaljujući i Brisela, Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama između Beograda i Prištine. Nije naravno sve rešeno i neće uskoro biti, ali oni su mnogo uradili. Hrvatska, pa dobro, sad su imali svoje izbore, ali kad vidim Hrvatsku kao članicu i Evropske unije i NATO-a, znači regionalni kontekst je sjajan za Bosnu i Hercegovinu. Bosanci i Hercegovci su zaslužili iste mogućnosti kao i Crna Gora, Srbija, Hrvatska. I zahvaljujući ovoj inicijativi, pozitivne ugovore sa SSP-om i sa drugim važnim koracima ka članstvu u Evropskoj uniji. Mislim da je to, ako govorimo pozitivno, najveća stvar prošle godine. Dobro što nije završena stvar, to je stvar već, još uvijek u toku. Kada ste spomenuli NATO i ono što se dešava, dakle, evo Crna Gora, kako je dobila poziv, jeli? Razgovarala sam sa gospodinom Ivanićem, članom predsjedništva Bosne i Hercegovine, sredinom prošle godine i na pitanje to o NATO-u, pa i naš ministar vanjskih poslova, dakle Crnadak je dao gotovo identičan odgovor. Kažu, nikad neće podržati dakle, ulazak Bosne i Hercegovine u NATO dok Srbija ne učini isto. Dakle, dok Srbija ne krene u NATO. Koliko nas takvi stavovi politički zaustavili? Da vam kažem, to jeste stav i te stranke, PDP-a. Druge stranke imaju i druge stavove. Da li će to biti pitanje za referendum na državnom nivou, eventualno, ne znam ja, to je za Bosanci i Hercegovce, posebno za političke lidere, odlučiti. Stav HDZ-a je čvrst što se tiče eventualnog članstva u NATO-u, stav SBB-a, SDA, oni su potpuno zajedno što se tiče NATO-a. SNSD, SDS, možete pitati ih, znači da saznete šta misle o tome. Možda jeste ipak bitno nešto da dodam. U Beogradu na raznim razgovorima nikad nisam čuo ni od Vučića, ni od Dačića, ni od koga da su oni protiv članstva Bosne i Hercegovine u NATO-u. Naprotiv, i Srbija ima odlične odnose sa NATO-om, možete i sa štabom NATO-a ovdje u Sarajevu razgovarati o tome. I naravno kao suverena država, Bosna i Hercegovina ne mora tražiti dozvolu neke susjedne države što se toga tiče. Srbija nije protiv članstva Bosne i Hercegovine u NATO-u. Ja sam to čuo i više puta. I mislim, ako pitate i Vučića Dačića, druge srbijanske političare, hoćete čuti isti odgovor. Ali to je van nadležnosti naše misije.
SDA-SBB koalicija, koliko je to bilo važno za političku stabilnost u Bosni i Hercegovini? Pa nije sve još potpuno formirano na državnom nivou. Izgleda da će biti. Bosna i Hercegovina mora imati praktično efikasnu koaliciju na državnom nivou. Bez toga neće imati pozitivne rezultate. Krajnje je vrijeme za formiranje efikasne čvrste koalicije na državnom nivou. To očekujete od zvaničnika? Pa konkretno očekujem nakon razgovora i sa Radončićem i sa Izbegovićem. Što mislite o njima, kakvi su političari? Oni su iskusni političari i mislim da su u dobroj mogućnosti naći zajedničko rješenje za formiranje državne koalicije. Gospodine Mur, ja vam zahvaljujem na ovom razgovoru za program televizije Bosne i Hercegovine i evo na kraju ću vam ostaviti priliku da iz opisa vašeg posla koji obavljate u Bosni i Hercegovini uputite možda i poruku građanima Bosne i Hercegovine. Možda evo šta vi želite za njih vidjeti u ovoj 2016. Pa, nažalost, ne znam tačno šta će biti tokom ove godine. Moja poruka je dosta jednostavna. Ja sam čovjek iz Chicaga. Ja imam veliku čast da budem šef misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Velika čast biti član tima 320 ljudi i iz Bosni i Hercegovine i iz drugih zemalja. Nismo mi ovdje zbog toga što smo mi pametniji ili da smo mi bolji. I mi smo samo ljudi, kao i svi Bosanci i Hercegovci. Ali mi smo ovdje sa nekim, nažalost, ograničenim resursima, biti partneri, uraditi sve što možemo, a ako je to na visokom političkom nivou, dobro, možemo i to, ali i na lokalnom nivou koji za nas igra najvažniju ulogu. Ljudi u svim zajednicama su meni daleko važniji od visokih zvaničnika. Zvaničnika, da. Da se razumijemo. Da se razumijemo, da. Pardon. Hvala vam lijepo. Evo, uspjela sam vas malo i raspoložiti na kraju emisije, pa sam vidjela i taj osmijeh kod vas. Inače, ovako uvijek ste nekako ozbiljni kad dajete te intervju. Pa, izvinjavam se. Moram misliti puno i o jeziku. Zbog toga što vi govorite, ne, gospodine Murje. Kamo sreće da je tako. Jasno da moram vježbati jezik, to je još jedna zadaća za 2016. godinu. Sanela, i vi imate zadaću. Prije kraja 2016. Dobre. Morate se vratiti. Ako sam ja sad nešto obećao, ako sam ja preoptimistički govorio o nekoj Dobre. Temi, imate pravo sve to precizirati. Onda se negdje tamo u decembru vidimo ponovno. Pa i može i prije toga. Nije nikakav problem, bit će mi zadovoljstvo. Dobro, hvala na razgovoru. Hvala vama što ste odvojili vrijeme za program televizije Bosne i Hercegovine i TV serijal Intervju 20. Hvala. Dragi gledatelji, gledali ste emisiju Intervju 20. Hvala vam za pažnju. Ostanite i dalje uz program PHT1.